Gospodine Haskiću, kako komentarišete razvoj situacije oko krize u Ukrajini? Da li će doći do dalekosežnih posljedica? Kriza u Ukrajini se može smatrati iz više uglova. To je jedan plan koji već postoji neko određeno vrijeme, gdje su zapadne sile na čelu sa Amerikom, svojim glavnim saveznikom Izraelom, već odavno pokušavaju da na jedan način discipliniraju Rusiju, pogotovo vezano možda i malo i za dešavanje u Siriji koja su u Bliskom istoku, pa su na jedan način izbacila Rusiju zajedno sa Iranom, sa jakim Iranom su izbacila su u prvi plan, a da vam kažem da najbolji dokaz toga jeste upravo ona obustava planiranog bombardovanja Sirije. Nakon toga je sama posjeta Netanjahua Rusiji negdje krajem septembra mjeseca bila bez jednu malu opasku gdje je premijer Izraela napomenuo da bi Rusiji bilo bolje da vodi računa o problemima u Rusiji i oko Rusije. Dokaz za to upravo se dešava i Ukrajina. Ukrajina nije svjež primjer nametanja Rusiji problema. Međutim, to je više ispitivanje snage Rusije i može se posmatrati kao jedan test kako će Rusija reagovati. Međutim, poznavajući ruski način rada, Putinov način djelovanja, možete sigurno to smatrati kao jedan politički vojni promašaj Zapada, jer ono što je vrlo bitno za Rusiju jeste Krim i Crnomorska flota. To je sigurno ono što će Rusija neće odustati od toga, jer ta baza je vrlo važna, znači za Rusku federaciju, i Putin od toga neće ni odustati. A u drugom smjeru, kad pogledate, vidjet ćete da Ukrajina zavisi u ogromnom procentu od saradnje sa Rusijom. Što predstavlja jedan problem za Evropsku uniju i taj prijem u Ukrajine u Evropsku uniju sigurno će biti jedan kamen spoticanja u daljnjoj saradnji, shodno tome da je Rusija kao partner Ukrajine stvarila jedan stepen ekonomske ovisnosti Ukrajine koje ona ne može riješiti sa Evropskom unijom. I to je veliki problem koji sada upravo pokušavaju zapadne zemlje da iznađu rješenje, međutim to rješenja nema. Stav Rusije, koja je tu dominantna, će sigurno biti da Krim će ostati sa jakim snagama, međutim veliko svježnih posljedica sigurno će biti možda u ekonomskom po Ukrajinu, a možda i po Evropsku uniju, međutim Rusija od toga neće odustati. I sve ovo sada dešavanja koja su upravo sada na sceni predstavljaju možda početak jednog i političkog i vojnog poraza. I iz ovoga sigurno će Rusija izaći kao pobjednik. A pobjednik je u tome što sve ovo što budu uspjeli da Ukrajinu uvedu u Evropsku uniju, u stvari sebi će stvoriti problem. Jer ta milijarda dolara koju oni planiraju sada pomoći Ukrajini i svemu tome je u stvari predstavlja jedan kamen oko vrata Ukrajini zbog samog velikog duga prema Ruskoj federaciji koja može tu u svakom momentu aktivirati. Ove sankcije i posljedice koje budu nastojale da discipliniraju Rusiju u stvari mogu samo predstavljati loše po Ukrajinu i sigurno nijednoj strani nije opcija vojni sukob ili bilo kakav sukob koji će podrazumijevati ljudske žrtve.